Američki predsjednik Joseph Biden podržava holandskog premijera Marka Ruttea da postane sljedeći generalni sekretar NATO-a, rekao je neimenovani američki zvaničnik za Politico. Politico je u sredu objavio da 2/3 zemalja NATO-a podržava Rutteovu nominaciju da preuzme vođstvo alijanse kasnije ove godine. Neimenovani američki zvaničnik smatra da će Bidenova podrška Rutteu vjerovatno podstaći više članica NATO-a da podrže Rutteovu nominaciju nakon mjeseci nadmetanja između njega i nekoliko drugih evropskih lidera za tu funkciju. Mandat sadašnjeg generalnog sekretara NATO-a Jensa Stoltenberga, koji je na toj funkciji od 2014. godine, završava se u oktobru. Povećava se pritisak da se odobri kandidatura Ruttea pre samita NATO-a u julu u Washingtonu povodom obeležavanja 75-godišnjice alijanse. Estonska premijerka Kaja Kallas izrazila je interesovanje za čelnu poziciju NATO-a u novembru, ali zvaničnici alijanse kažu da ona nije u kombinaciji jer nije proglasila svoju kandidaturu. Isto važi i za letonskog ministra inostranih poslova Krišjanisa Karniša, prenijeli su mediji.